Na preko 500 metara kvadratnih besplatnog izlagačkog prostora predstavit će se turistički potencijali Republike Srpske i zemalja regiona. Prvog dana sajma turizma i gastrokulture predstavit će se turističke organizacije, turističke agencije, banje i klimatska lječilišta, ugostiteljski objekti, privredni subjekti i proizvođači zdrave hrane svojim promotivnim materijalom. Drugog dana sajma, 13. maja, predviđeno je da ugostiteljski objekti i proizvođači zdrave hrane predstave svoju nacionalnu kuhinju. Osim Međunarodni sajam turizma i gastrokulture, turistička organizacija je organizovala i ove godine Otvaranje je u petak 12. maja. Sajam će biti otvoren u petak i u subotu. Sajam je i prošle godine bio organizovan u hotelu Drina i mislimo da je to e, dobra varijanta zbog e, posjećenosti sajmu. Stanovnici grada Bijeljna dok šetaju, pretpostavljam da će imati želju da vide šta to nude izlagače iz Bijeljne i iz Republike Srbije. Ljubojević dodaje da će na manifestaciji učestvovati i nekoliko restorana i hotela iz Bijeljine koji su prepoznatljivi po gastroponudi. Ove godine svoj dolazak potvrdili su i gosti iz Slovenije koji će se Bercima predstaviti bogatu turističku ponudu u ove zemlje poznate po banjskim rječilištima. Za sajam turizma je predvićeno da se prvenstveno predstave institucije ili pojedinci koji se bave turizmom ili ugostiteljstvom. Međutim, Ove godine kao i ranih godina mi smo eh, omogućili ljudima koji se bave ručnim radinostima, eh, kućna privreda da eh, te svoje proizvode donesu na sajam i da ih prikažu. Na sajmu ove godine bi trebalo da se pojavi, prijavili su se iz Slovenije, Banja Terme Čatež, prestižna banja i specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke banje koja je u Londonu odnijela određaja priznanja za djelatnost kojom se bavi. Izlagački prostor i štandovi besplatni su za sve učesnike. Svečano otvaranje sajma predviđeno je u petak u 13 časova. Ulazi slobodan, a manifestaciju koju će pratiti niz kulturno-zabavnih sadržaja podržala je gradska uprava Bijeljina.